mi u narednim prvenstvima Evrope i sveta donositi medalje, pogotovo zato što evropsko prvenstvo više nije na 4 godine, nego na 2 godine, tako da ćemo imati šansu već za 2 godine da popravimo ove 2 medalje. Povodom završetka projekta Nike The Chance, koji je po prvi put održan u Srbiji, u beogradskom restoranu Posljednja šansa, održana je konferencija za medije na kojoj je javnosti predstavljen pobednik kampanje Petar Golubović, koji putuje u Barcelonu u čuvenu fudbalsku školu La Masia. Prema rečima Nenada Mirkovića, brand menadžera kompanije Nike, Petar će u konkurenciji 100 fudbalera iz 55 zemalja imati šansu da uđe u tim od najboljih 16 i priliku da potpiše ugovor sa Barcelonom ili nekim drugim timom. Ovaj program, po prvi put implementiran u Srbiji, postaće tradicionalan. Selektoru mlade reprezentacije Srbije Aleksandru Jankoviću i njegovom stručnom timu nije bilo lako da među 800 talentovanih mladića sačini užu selekciju od 20 igrača, a onda u oštroj konkurenciji gde su odlučivali najsitniji detalji izabere i pobednika. Odabrali smo na osnovu kriterijuma i parametara koji su ozbiljni, tražili smo ono što će sutra tražiti od nas, gledali smo one stvari koje će se sutra u Barceloni gledati i tražiti od nas i odabrali smo jednog igrača koji će u ime svih nas otići u Barcelonu i boriti se ne samo da uživa u statusu jednog od stotine, nego da se bori da bude jedan od 16 i na taj način se zahvali na neki način svima nama. Svu energiju, entuzijazam svih ljudi koji su učestvovali, da počnemo od 800 klinaca koji su sa neverovatnom željom došli da se bore za svoje mesto pod suncem, preko svih ljudi koji su učestvovali u projektu, organizatora, ljudi iz Nike-a, stručnog tima mog, u saradnji sa Zavodom za sportsku medicinu. Dakle, sva ta velika energija i entuzijazam koji se okuplja već 3 meseca, mi smo sinoć slili u jednog momka, onoga koji će tu energiju da ponese u Barcelonu i da on bude Srbija i da on na Nou Campu bude nešto što smo svi mi zajedno. Nakon kratkog promotivnog filma, predstavnicima medije obratio se i pobednik kampanje Petar Golubović. Srećan sam što je Aleksandar Janković i stručni štab izabrao mene među teškoj velikoj konkurenciji da predstavim Srbiju u Chance finalu. Također želeo bih se zahvalim Delta Sportu na odličnoj organizaciji tokom finala i polufinala koje smo imali u Hovilovu. I želeo bih samo da kažem da ću se truditi maksimalno koliko mogu da opravdam poverenje Aleksandra Jankovića, trenera i svih ljudi koji su bili uz nas i uz mene tokom Chance finala. Hvala. Pobednik višemesečne kampanje srpskog projekta Nike The Chance dobio je od Delta Sporta zastupnika kompanije Nike i model kopački koji je najbolji igrač evropskog prvenstva Andres Iniesta nosio u finalu evropskog šampionata i koji će Petar nositi u Barceloni, kao i dres koji je stigao direktno iz Nike-a i predstavlja oficijalnu pozivnicu za finale u Barceloni u školi La Masia, a koji je selektor mlade reprezentacije Aleksandar Janković uručio talentovanom fudbaleru. Petre, srećan put u Barcelonu i predstavljaj Srbiju u najboljem svetlu. Nije bilo dileme, Španac Andres Iniesta najbolji igrač evropskog prvenstva u Poljskoj i Ukrajini. 11 članova žirija Evropske fudbalske unije, koji su pregledali sve mečeve na šampionatu, doneli su jednoglasnu odluku. Osim izbora najboljeg fudbalera, UEFA objavila je listu od 23 najboljih igrača prvenstva, u kojem je čak 10 fudbalera aktualnog prvaka, među njima i kapiten Iker Casillas, kome je finalni meč bio 100. U dresu Španije.